Na području koje pokriva Policijska uprava Prijedoru u julu je evidentirano 76 krivičnih djela, ili za 9% manje nego u istom periodu prošle godine. Ukupna rasvjetljenost krivičnih djela u ovom periodu je 90%, rekao je Dalibor Ivanić, načelnik Policijske uprave Prijedor. U oblasti krivičnih djela protiv života i tijela evidentirana su 4 krivična djela. Sve su u pitanju krivična djela lake tjelesne povrede, i sva su ta krivična djela protiv života i tijela u mjesecu julu i rasvjetljena. U ukupnoj strukturi krivičnih djela, naravno, najveći broj zauzimaju imovinska krivična djela. Krivičnih djela protiv imovine je identirano u mjesecu julu 32 ili za 34% manje nego u mjesecu julu prošle godine. U strukturi krivičnih djela protiv imovine najzastupljenija su krivična djela krađe i teške krađe, evidentirano ih je 21, isto bilježimo i tu pozitivan trend, krađa i teških krađa je evidentirano za 38% manje nego u julu mjesecu prošle godine. U oblasti zloupotrebe droga u mjesecu julu evidentirano je 7 krivičnih djela i 1 prekršaj. Oduzete su manje količine marihuane i sjemenke indijske konoplje. Početkom avgusta oduzeto je 32 grama skanka i prije par dana oduzeto je nešto manje od kilogram heroina od 2 lica iz Prijedora. U oblasti privrednog kriminaliteta evidentirano je 6 krivičnih djela, dok je u oblasti javnog reda i mira evidentirano 69 prekršaja. Unutar strukture prekršaja javnog reda i mira interesantno je napomenuti da su u padu nasilni prekršaj, odnosno učestvovanje u tuči, a u značajnom porastu je broj evidentiranih prekršaja prosjačenja, što je rezultat naših pojačanih aktivnosti koje smo najavili u prethodnom periodu, koje ćemo sprovoditi na području grada Prijedora. U mjesecu julu je zbog prosjačenja evidentirano, u vezi prosjačenja evidentirano 18 prekršaja, dok je prošle godine u mjesecu julu evidentirano 4 takva prekršaja. Mi ćemo nastaviti, kako smo i najavili, sa pojačanim aktivnostima u vezi te problematike i tokom mjeseca avgusta. U oblasti bezbjednosti saobraćaja evidentirano je 1905 prekršaja i 110 saobraćajnih nezgoda, u kojima su smrtno stradala 2 lica. Službenici Policijske uprave Prijedor i dalje će da sprovode pojačane aktivnosti u dane vikenda u cilju sprječavanja prekoračenja brzine kretanja i upotrebe alkohola, kako vozača automobila, tako i mopeda.